U novopazarskom naselju Bukreš u mjestu poznatijem kao Erozija postavljen je kamen temeljac za izgradnju džamije. Postavljanju kamen temeljca prisustvovala delegacija Mešihata Islamske zajednice u Srbiji predvođena predsjednikom Mešihata muftijom dr. Mevlud Efendijom Dudićem. Na samom početku prisutnima se obratio glavni imam novopazarskog mežlisa Dženan Efendija Kamešničanin uz poruku da Allahove kuće grade i održavaju oni koji u njega uzvišenog istinski vjeruju. Novi Pazar će uskoro, nadamo se vrlo brzo, biti bogatiji za još jednu džamiju u kojoj će se on uz Allah Dželešanuhu uzvišeni obožavati, u kojoj će se njemu na seždu padati i samo se njemu ispravna vjera ispovjedati. Allah Dželešanuhu molim da nagradi sve vas prisutne koji ste prije svega sebe inicijatori za izgradnju ove džamije, sve vas koji gravitirate svojim kućama u okolini ove džamije koja će biti vaš centar okupljanja i koja će vama na usluzi biti. Allaha Đelešanuhu molim da nagradi sve one koji su već do sada izdvojili dio svoga imetka za izgradnju ove mubareka Allahove Đelešanuhu kuće. I još jednom njega molim da ovu Allahovu Đelešanuhu kuću što prije dovede onako kako, da bude ponos svima nama i da bude da služi svojoj svrsi, to jeste da se otvori i da bude Allahu Dželešanuhu u njoj ibadet da se čini. Prisutnima se obratio i predsjednik Mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. I danas su vakifi, navodi on, uvrstili sebe u red trajnih dobročinitelja dajući Allahu zalog za izgradnju još jedne kuće u kojoj će se on uzvišeni obožavati. Naš Šemsudin Plojović, da ga Allah nagradi, je htio od sebe i od svoje porodice da da zalog Allahu Dželešanuhu za izgradnju džamije. Nije ista vrijednost ovoga zemljišta od juče, od kako je postalo vakuf, i drugih dijelova zemlje koji nisu vakuf. Zato je za njega posebna čast i privilegija što se je on uvrstio u red naših vakifa. Molim Allahu da mu ukabuli i da mu pristane i ovoga i onoga svijeta. Jer je to sadaka tul džarije, trajna sadaka. I svi oni koji sebe ugrade kroz vakuf, oni su postali trajni dobročinitelji. Istaknuta želja da se već narednog mjeseca Ramazana u toj džamiji klanja. Jedna grupa vrijednih momaka ovdje sa ovoga prostora izrazila je želju da u mjesecu Ramazanu otpočnemo sa izgradnjom džamije. I tu smo, onako kako to i dolikuje, odradili, dogovorili se, projekat pripremili. I evo, želeći da zadobijemo ramazanske blagodati, danas smo ovdje da proučimo dovu poslije podne namaza i da ovo mjesto nikada više ne bude garib. Braćo, neka znate, tamo gdje nema Božje kuće, to je mjesto garib i nije dozvoljeno živjeti u mjestu gdje nema džamije. Ova džamija danas počinje da se radi. Neki su se ljudi već uvakufili i odlučili da budu dio ovog projekta. Ja vjerujem ako Bog da, a ovi momci su obećali, mi ćemo biti podrška da ćemo sljedeći Ramazan ovdje klanjati. Ne budemo li to uspjeli, smatraću da nismo položili ispit. Dovo je na kraju proučio muftija sandžački hafiz Abdurrahman Efendija Kujović kada je uslijedilo i zvanično polaganje kamen temeljca uz tekbire i salavate.